Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje podsjeća građane da u skladu sa zakonom o penzijskom i invalidskom osiguranju od 1. januara 2022. godine važa je novi uslovi za ostvarivanje prava na starosnu i prevremenu starosnu penziju. Granica za odlazak u starosnu penziju kod žena pomira se za dva meseca, tako da je uslov za žene u 2022. godini 63 godine i 4 meseca života i najmanje godina staža osiguranja. Kod muškaraca i dalje važe isti uslovi, 65 godina života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Osim ovog osnova za starosnu penziju, osiguranici oba pola mogu to pravo ostvariti sa navršenih 45 godina staža osiguranja, bez obzira na godine života. Za ostvarivanje prava na prevremenu starosnu penziju od 1. januara 2022. godine muškarcima će biti potrebno 40 godina staža osiguranja i 59 godina i 6 meseci života, a ženama najmanje 39 godina i 8 meseci staža osiguranja i 59 godina života. U ovom slučaju penzija se trajno umanjuje za 0,34% za svaki mesec pre navršenih godina života propisanih za sticanje prava na starosnu penziju u toj kalendarskoj godini. Ukupan iznos umanjenja za prevremenu starosnu penziju maksimalno može da iznosi 20,4%. Ukoliko osiguranik želi da ostvari pravo na penziju po uslovima iz 2021. godine, trebalo bi da raskine radni odnos i podnese zahtev u ovoj godini kako bi pravo na penziju ostvario po uslovima koje važe u ovoj godini. Podnošenje zahteva 1. januara i kasnije podrazumeva primjenu uslova koje važe u toj godini. Dakle, da bi se ostvarilo pravo na penziju po uslovima koji važe u 2021. godini, potrebno je da se najkasnije 30. decembra raskine radni odnos kako bi se 31. decembra podneo zahtev za ostvarivanje prava na penziju. Zakon propisuje pomeranje starostnog uslova sve do 2032. godine, kada će uslovi za žene i muškarce biti izjednačeni, pa će za osiguranike oba pola biti potrebno 65 godina života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Kada je reč o prevremenoj starostnoj penziji, pomeranje uslova za odlazak u penziju će biti do 2024. godine, kada će za odlazak u penziju za oba pola biti potrebno 60 godina života i 40 godina staža osiguranja. Postupak za ostvarivanje prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja pokriće se na zahtev stranke koji će uz prateću dokumentaciju podnositi nadležnoj filijali fonda prema mestu prebivališta podnosioca, U slučaju da lice nema mesto prebivališta, odnosno boravišta na teritoriji Republike Srbije, zahtev se podnosi prema mestu posljednjeg osiguranja. Obrazac zahteva za ostvarivanje prava na starosnu ili prevremeno starosnu penziju građani mogu dobiti u svakoj organizacijonoj jedinici fonda ili odštampati sa sajta fonda iz obrazci. Svaki obrazac zahteva sadrži spisak dokaza potrebnih za ustvarivanje prava koje uz zahtev treba dostaviti fondu. Zahtev sa priloženim dokazima moguće je predati lično na šalteru nadležne organizacijone jedinice fonda ili ga poslati poštom kao preporučenu pošiljku, a osim toga zahtev se može podneti i elektronskim putem korištenjem web portala e-šalter preko adrese e ili preko naslovne stranice sajta fonda. Igor Jurić, društveni aktivista i osnivač fondacije Tijana Jurić, a odnedavno i zvanični zastupnik Centra za nestalu i zlostavljenu decu u Srbiji, po treći put posetio je osnovnu školu Miloje Čiplić u Novom Bečaju i tom prilikom sa učenicima viših razreda i njihovim roditeljima razgovarao na temu bezbednosti dece na internetu. Direktorica pomenute obrazovne ustanove Biljana Vanjac istakla je poseban značaj ovih poseta u tome što Igor Jurić Jurić svedoči i konkretnim primjerima sa kojima se susreće tokom delovanja u okviru fondacije, a o kojima kasnije otvoreno govori tokom predavanja. Našim protokolom u postupanju za zaštitu dece od nasilja, diskriminacije, zanimljivanja i izlostavljanja predvidjeli da imamo prevencije, tako da smo u sklopu tog preventivnog rada uh, hteli da uh, uh, organizujemo i ovaku, uh, ovaj, ovakav događaj naravno naš tim za zaštitu učenika od e, nasilja e, je jedan od činilaca koji organizuje ovakve događaje tako da smo mi ovog danas tako upriličili događaj e, predavanje e, koje će se odvijati za učenike u školi i poslije toga imamo predavanje za roditelje jer smatramo da svi zajedno treba da učestvujemo u ovom procesu borbe protiv nasilja e, tako da smatramo da će to biti jedno korisno korisno ovaj, događaj koji će nam svima dati neke smernice kako dalje da postupamo sa tinejdžerima, u radu sa tinejdžerima pogotovo i naravno u, u, u situaciji kada je digitalno nasilje posebno aktuelno, tako da smatramo da tim preventivnim radnjama možemo postići bolje rezultate. Epidemiološka situacija donela je puno novina kada su u pitanju bezbednost dece na internetu i količina vremena koju provode online, a o kojima je neophodno razgovarati, ocenjuje Jurić. Kako dode, tokom svog rada došao je do poražavajućeg podatka da od 500 dece nijedno nema iskustvo razgovora sa roditeljima kada je u pitanju ova tema. Razgovarali smo o tome da li roditelji pričaju sa njima o tome ko su im prijatelji, da li kako, da li, da li prate njihovo komuniciranje, da li dele lozinke sa njima i kada od 500 djaka sa kojima sam razgovarao, bukvalno nijedno ni dete ne da pozitivan odgovor, onda čini mi se da je svest uh, ili nesvest više na strani uh, roditelja. Uh, neću da krivim tu sada nikoga, niti imamo pravo da upiramo prsto, međutim, zaista nekako smatramo opet i došli smo do te situacije, sad pogotovo je uljuljkala nas korona, da smo više u kućnoj nekoj varijanti ide opet mislimo da smo ove, da su na deca potpuno bezbedna a recimo zadnja i poslednja a to je bilo juče preključe i pre neki dan pre nekih mesec dana akcija Armagedon pokazuje da je ekspanzija ljudi koji izlostavljaju decu putem interneta i da imamo zaista veliki problem tako da da možemo da polemišemo o tome ko više brine o, o, o deci na internetu da li deca samo o sebi ili ili i roditelji moramo, moramo tu još mnogo da poradimo na nacionalnom nivou u smislu da se ta sve izdigne na više nivo. Centar za nestalu i zlostavljanu decu u Srbiji u budući će biti deo mreže koje pripada istoimeni centar u Hrvatskoj, dok se osnivanje istog očekuje i u Sarajevu. Cilj organizacije jeste da u saradnji sa državnim institucijama unapredi sistem bezbednosti dece u našoj zemlji, kao i da u narednom periodu aktivnosti poput besplatne pravne i psihološke podrške, edukacije za roditelji i decu i drugo sprovode i na nivou regiona.